Šef odjeljenja za infektivne bolesti bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu, dr. Žanka Eraković, ističe da su građani i ove godine suočeni sa pojavom gripe i gripi sličnih oboljenja, koje ostavljaju teže posljedice po pojedinca, a čiji simptomi je lako prepoznati. U početku prehladnih stanja, koji mogu da protiču kao i sve infekcije respiratornog sistema, gornjeg i donjeg, kašljem, kihanjem, kasnije povišenom tjelesnom temperaturom i izraženim simptomima po sistemima. Komplikacije su mnogobrojne, počevši od upale uha, upale sinusa, upale pluća koja može biti primarna virusna, sekundarna bakterijska, kostobolje, problema sa srcem, srčanim mišićem, problema sa drugim organima, a naročito su tu osjetljive starije osobe sa padom imunih odbrambenih snaga u slabijoj opštoj kondiciji koji se poslije mogu oporavljati mjesecima jer je plućna funkcija opterećena. U sprječavanju gripe potrebno je djelovati preventivno, a kao najbolji vid zaštite ljekari preporučuju vakcinaciju. Uvijek ističemo one kategorije koje su najugroženije. Osobe starije od 65 godina života, pacijenti na hemodijalizi, pacijenti sa oslabljenim imunološkim sistemom, dijabetičari, hronični bolesnici, mala djeca, djeca koja su u vrtiću, u predškolskim ustanovama, svakodnevno u kontaktu sa drugim osobama. Pitali ste i o prevenciji. Uvijek je to isto dovoljno sna, dovoljno vitamina, toplih napitaka, šetnja po lijepom sunčanom vremenu i izbjegavanje bliskih kontakata u zatvorenom kolektivu. Evo već počinju periodi slava, kako se radi o kapličnoj infekciji, bliski kontakti, ljubljenje i boravak u zatvorenim pregrijanim prostorijama. Dr. Eraković ističe da je građanima Republike Srpske ove godine na raspolaganju 4-valentna vakcina, koja bi se sastojala iz 2 soja virusa A i 2 soja virusa B, za koje se očekuje da će ove godine cirkulisati u populaciji. Lani smo imali jako teške oblike influence koje su uzrokovane virusom gripe A. Kako je taj period ostao iza nas, nadamo se da će ova sezona imati nešto blaži klinički tok bolesti kod pacijenata. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske kažu da vakcine protiv gripe još uvijek nisu dobili, ali da krajem naredne sedmice očekuju početak vakcinacije. Nabavljeno je dovoljno doza kao i svake godine. 15.000 doza nabavljeno je za one kategorije stanovništva koji imaju pravo na besplatnu vakcinu, a koje se vakcinišu u nadležnim domovima zdravlja. Dok sve ostale kategorije koje se žele vakcinisati na ličnom izboru, vakcinišu se u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske i nabavili smo duplo veću količinu doza ove godine nego prošle, jer smo prošle godine za 10 radnih dana vakcinisali i potrošili sve doze vakcine. Osobe koje se žele vakcinisati na ličnom izboru, znači vakcinisat će se također od početka, odnosno od kraja sljedeće sedmice, znači kada vakcine dođu. Vakcinišu se u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske svaki dan od 8 do 2 i nije potrebno nikakve donositi dokumentacije, osim zdravstvene knjižice ukoliko žele da im se to upiše i bilo bi dobro da se upiše kao neka evidencija njihovih vakcinacija kasnije u životu kako bi znali da su primili. Prema informacijama Odjeljenja za infektivne bolesti bolnice Srbija, tokom mjeseca oktobra na području Sarajevsko-romanijske regije nije registrovana pojava gripe. Oni koji žele da se zaštite od gripe, vakcine mogu primiti u domovima zdravlja. Cijena je za oni koji ne spadaju u grupu za besplatnu vakcinaciju 23 marke.